Od toga što mi se čini da ovo iza nas nije viđeno još od 18. stoljeća carske Rusije. Bio je jedan ruski knez koji se zvao Grigor Aleksandrović Potemkin i on je, kada je htio impresionirati i obmanuti caricu Katarinu II. Nakon rusko-turskog rata, dakle u novo osvojenim krajevima, pravio siluete zgrada, imao je siluete pastira, ovaca, ne znam, statiste, i onda je on to selio putem onako kako je carica Katarina II. Prolazila, da bi ona povjerovala kako je knez Potemkin učinkovit u izgradnji i obnovi tih krajeva. Evo, znači, mislim da ovo samo za sebe dovoljno govori. Nisam od onih ljudi koji je nakon izbora u Zagrebu trčao okolo i vikao, jesam vam ja rekao, nisam od onih ljudi koji nije dao priliku, a mislim da sam na neki način najpozvaniji da govorim o potezima gospodina Tomaševića, jer sam bio s njim u direktnoj utrci za gradonačelnika i on je uvjerljivo pobjedio. Međutim, ta pobjeda se zasnivala na određenim obećanjima i bez obzira koliko se neki sada busali da su oni se suprotstavljali gospodinu Tomaševiću, nisu. Dok su oni, ne znam, bili po drugim dijelovima Hrvatske i vodili žene kod frizera, ja sam bio s njim na mnogobrojnim sučeljavanjima i govorio sam da neke stvari neće moći, a da neke stvari hoće. On očito zna neke stvari ne zna, kao i svi mi, međutim puno je toga što ne zna i to se dokazalo u ovih više od 100 dana njegove vlasti. Ovaj zagrebački advent, koji je bio najbolji, čini mi se, u Europi, ako ne i šire, više godina, je nešto što je gospodin Tomašević, poput Grincha, ukrao Zagrepčanima. Ja znam da će mnogi od vas, naravno, vući paralelu da se ja sada bunim, jer sam ja svojevremeno imao kućicu i to je moj najveći krimen u životu. Međutim, ja sam kućicu imao na nekakvom natječaju koji je bio loš, koji sam ja prozvao i koji je trebalo promijeniti. Trebalo je promijeniti natječaj na način da grad Zagreb ima od toga koristi. Gospodin Tomašević se hvali da je napravio sustav u kojemu će sa nekih, koliko, 80-90 kućica adventskih prihodovati 3,3 milijuna kuna, za razliku od, ne znam, 900 tisuća kuna koliko je uprihodovano 2019. Čista matematika i logika govori da je mogao uprihodovati 9, gotovo 10 milijuna kuna, da je zadržao broj kućica koje sada evidentno gradu Zagrebu i Zagrepčanima nedostaju.